بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دراغا مويا براتشو، تيما koja se često spominje u današnje i ovo novije naše vrijeme, jeste muškost i kako ostvariti tu jednu plemenitu osobinu. Ljudi se razilaze po pitanju definicije muškosti, pa neki kažu da je to snaga i hrabrost, neki kažu da je to vodstvo i predvodništvo, dok neki kažu da je to plemenitost. Međutim, mi ćemo večeras, inšallahu ta'ala, zaviriti u kuransko-hadijske tekstove, pa da vidimo kako je to Allah subhanahu wa ta'ala definisao taj pojam i kako ga je definisao i kako su ga poimali Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam i oni koje je on odgajao, a to su ashabi. Ljudi su često u dvije krajnosti. Neki smatraju da je to grubost, osorost, da kada uđe čovjek da ga se svi boje, dok druga skupina smatra da je muškost u tome da čovjek bude nježan, da bude baš blag i tako dalje. Uvijek između dvije krajnosti islam je u sredini. I zato muslimani su u potrebi za ovakvim stvarima i ovakvim pričama, jer se danas nameću razni stručnjaci, pogotovo sa zapada, koji definišu ljudima šta je to muškost, šta je to ženstvenost, pa nekad pogode, a često i pogriješe. I onda ljudi kada budu fascinirani njihovim tim pozitivnim stvarima, uhvate se i za one negativne i onda krenu krivim putem. Draga moja braćo, ljudi su u prijašnje vrijeme ranije sazrijevali, zato što ih je surovost života tome tjerala. Znači, djeca su prije 8-10 godina kada napune čuvali ovce. Znači, već su preuzimali emanete. Pazili su, znači, ovce od vukova i tako dalje. Danas, znači, momak 25 godina, 30 godina, možda još uvijek nije sazrio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Ja ma'šara šabab, men istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj." O skupino mladića, kaže, ko je od vas u stanju da se oženi, neka se oženi. Pa islamski učenjaci to elba'e tumače da je u stanju finansijski, da je u stanju fizički, da se oženi. To finansijski obuhvata i naravno psihičko stanje čovjeka. Jer čovjek po svojoj prirodi sazrijeva možda sa 12-13 godina. Po svojoj prirodi i po svom, gledajući, hajmo reći, taj aspekt tjelesni, sa 12-13 godina. Međutim, psihički sa koliko je on sazrio? Da li je tada sazrio da ponese na svojim plećima odgovornost braka i tako dalje? Naravno da nije. Pa ćemo vidjeti da tu fizičku zrelost, mentalna zrelost prati tek poslije 10-15 godina. Znači tek sa 25 godina, 30 godina, hajmo reći, u današnje vrijeme čovjek je zreo za brak. I onda ljudi jedni druge podstiču, umjesto da ih podstiču da što prije sazriju, da se što prije odgoje, da mogu ponijeti odgovornost života, oni podstiču ad hoc rješenjima, kažu: brate, ženi se. A brat još uvijek ne zna, ne može sam o sebi. Znači, nije dovoljan domaćin, da kažem, u svojoj kući. Nije, jednostavno, da ga pustiš možda da živi u hotelu s 5 zvjezdica, umro bi od gladi. Ne zna se snaći, tako dalje.
Znači, ne možemo gledati, trebamo gledati uzrok rješenja. Šta je uzrok problema? Znači, uzrok jeste da se muškarci, ovdje, jel, onaj, pričat ćemo večeras o tome, da se ne odgajaju navakat. Ne odgajaju se djeca, znači muška, da preuzimaju odgovornosti, da budu pravi domaćini i tako dalje. I onda šta se dešava u braku? Čovjek se oženi, ima velike probleme s porodicom, s njegovim ocem. Onda se to njegovoj hanumi ne sviđa. Zašto? Zato što se ona osjeća nesigurno sa njim. Ne ulijeva joj sigurnost. Zato što neko drugi i dalje nad njim, hajmo reći, bdi i vlada sa njim. Allah subhanahu wa ta'ala naredio dobročinstvo roditeljima u Kur'anu. Wabil walidayni ihsana. Znači, i svojim roditeljima činite dobročinstvo. Ovo nikako ne znači da se čovjek pokorava u stvarima koje su dobre za njega i koje su loše za njega. Da se ono maksimalno pokorava poput roba. Ne, nego da im čini dobročinstvo, da je dobar prema njima. Allah čovjek razvija, znači, svoj integritet, dignitet, preuzimanjem obaveza i ulijevajući isto tako i roditeljima sigurnost da je on spreman da se osamostali. I muškost u Kur'an, draga moja braćo, ruđule, je spomenuta preko 50 puta. I Allah subhanahu wa ta'ala podstiče muškarce da budu takvi da mogu podnijeti na svojim plećima Allahovu vjeru i da je šire, pošto nije u svakom dobu, znači, lagano širiti Allahovu vjeru i podnijeti Allahovu vjeru. Nekad dođe vrijeme kada je vjera poput žeravice u ruci. Kako će žeravicu u ruci držati neko koji je slabašan? Neko koji je razmažan? Ne može. Ta žeravica će brzo ispasti ili će ga speći. Zato čovjek treba ojačati kako bi mogao ponijeti ovu vjeru na svojim plećima. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayh." Kaže, ima vjernika koji ispunjavaju zavjet dat Allahu. فَمِنْهُ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Kaže, ima ih oni koji su poginuli, a ima ih koji to očekuju, nisu ništa izmijenili. Ima i oni koji su se vratili Allah subhanahu wa ta'ala, a ima i oni koji očekuju. A svi smo mi, draga moja, braćo, u iščekivanju. Niko ne zna kada će preseliti. Ali jednostavno, s tim se nosimo. I to nikako ne smije da nas vodi u neku depresiju. I zato veličina muškosti nije uslovljena veličinom imetka, ugledom, porijeklom, nego sopstvenim trudom i dobrim djelom i radom na sebi. I zato se prenosi od Sehla ibn Sa'da hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored njega je prošao jedan čovjek, pa je on upitao onoga koji je sjedio pored njega. Kaže, šta misliš o ovome čovjeku? Pa kaže, to je jedan od najčasnijih ljudi. Kaže, tako mi Allaha, on zaslužuje kada ode da prosi djevojku da isprosi. Kada se zauzima za nekoga da se to ispuni. Pa je poslije toga došao drugi čovjek koji je bio siroma, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovo pitao, šta misliš za ovog čovjeka? Kaže, on ne zaslužuje, kaže, da kada prosi djevojku da mu se odazove niti kada traži zauzimanje za nekoga, da mu se to ispuni, kaže, niti kaže kada govori da se sasluša. Znači, priča čovjek uopšte me ne zanima. Što? Siroma, otpadnik. Kao da je otpadnik od društva. A kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme za njega, kaže, on je bolji od cijele kugle zemaljske ispunjenim ljudima kao što je ovaj prvi. Inna akramakum inda Allahi tqakum. Kod Allaha su najbolji oni koji ga se najviše boje. Šta znači bojati se Allaha subhanahu wa ta'ala? To znači da se ne bojiš nikoga mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Da se ne bojiš nikoga od ljudi, od džina. Da se ne bojiš problema. Da ideš, da gaziš ovim životom. Da se bojiš samo Allaha tebareke ve ta'ala. I zato ta bogobojaznost koja je u srcu treba da se pokaže i našim udovima. A sigurno će takva bogobojaznost rezultirati ono časnoj osobini muškosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Lemesjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi."
Kaže, džamija čiji su temelji već od prvog dana postavljeni na strah od Allaha, zaista više zaslužuje da u njoj obavljaš molitvu. Kaže, fihi ridžalun yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kaže, u njoj su ljudi, ovdje je spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala, ljudi, muškarci, koji se vole često prati, a Allah voli one koji se mnogo čiste. Tako da je osobina muškosti da čovjek pazi na svoju higijenu, ali ovdje se smatra i higijenu duše. Znači imamo čistotu duše, imamo čistoću tijela. A čistoća duše se neće postići osim sa ispravnim vjerovanjem u Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato kada vidiš čovjeka da staje ispred Allahovi zabrana, znači on se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, boji se sudnjeg dana. I to je odraz njegove muškosti. Znači ponekad, pogotovo u današnje vrijeme, veliki su izazovi pred nama. Znači, u pitanju je nekad i metak, u pitanju je neka čast, tako dalje, ali da čovjek staje nad Allahovim subhanahu wa ta'ala granicama. I to je odraz muškosti. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Kaže, oni koji svoje povjerene emanete i obaveze, znači, preuzimaju i paze. I to je isto jedna velika osobina muškosti, da čovjek bude od emaneta. Kada mu se kaže nešto, da to ispuni. Kada obeća, da ispuni. Znači, čovjek koji kaže doći ću za pola sata, pa dođe nakon dva sata, neka zna da u svojoj muškosti ima halel, znači da ima propust. A pravi čovjek, muškarac, jeste onaj koji odgaja sebe, koji stalno gleda, dobro, gdje su moji propusti? I daj da radim na tim propustima. Znači, stalno da radi na sebi. I zato ne možemo gledati i diviti se zapadnim motivatorima koji, znači, trude se izutra, ustaju u određeno vrijeme, ne znam, izvode psa, tuširaju se hladnom vodom i tako dalje, a mi sebe zapuštamo. A zapravo Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži da se stalno popravljamo. I zato ne treba da slušamo dersove radi dersa. Da nam bude lijepo, spominje se, jel, hadisi, ajati i tako dalje, u tome je hajr i bereket. Međutim, dersovi su da bi se sproveli u praksi. I zato ne treba da pričamo nekim stvarima koje nisu sprovodive. Ali ove stvari sprovodive. Znači imamo prvu stvar, jel, da čovjek bude u mesdžidu, da posjeći Allahovu kuću, da održava pet vakata namaza, da čisti svoju dušu, da čisti svoje tijelo. Druga stvar jeste da ispunjava ugovore i odgovornosti koje je preuzeo. I toga se moramo držati. Dalje, čvrstina imana prije snage tijela ukazuje, jeli, na muškost, međutim, ali čvrstina tijela isto ukazuje na muškost. I zato je rekao Allah subhanahu wa ta'ala prenoseći govor one žene kada je Musa alejhi selam napojio njima stoku, poznato je priču u Medijenu, kaže inna khayra man istajarta al-qawiyul amin. Kaže, najbolje je da unajmiš, obraćaj se svom ocu, kada je vidla Musa alejhi selam, kaže da unajmiš, kaže, snažna i pouzdana. Zašto snažna? Zato što je bio snažnog karaktera i snažnog tijela. On je pomakao kamen s bunara koje nisu mogli pomaći ili koji su pomicali 10 ljudi. A pouzdan zato što kada je ona došla po njega, on je rekao njoj, idi ti ispred mene prva i bacaj mi kamenčiće na koju ćemo stranu ići. Znači, bacaj mi kamenčiće na koju ćemo stranu ići, znači ona je išla iza njega i bacala kamenčiće na koju će stranu biti. Zašto? Pa nije htio da se izlaže fitni i da se, jeli, puhne vjetar da se oslika njeno tijelo, tako dalje. Zato što je bio pravi muškarac, znači tako osnažan, a opet je spuštao pogled. A ovdje isto vidimo, draga moja braćo, ako vidimo brata ili sestru koja je u potrebi, da joj pomognemo. To nije u koliziji sa stidom, to nije u koliziji, da kažemo, sa nemiješanjem, tako dalje. Znači vidiš sestru, pala sva četiri, ne znam, ima problem s autom, pritekneš u pomoć. Nije ništa sporno. Samo se drži šerijatski principa. Vidiš brata u potrebi, pomogneš mu. Zato što smo mi, draga moja braća, prije svega innemel mu'minune ihva. Samo su vjernici braća. Znači, braća i sestre. I to nam je glavna odrednica. Poslije toga dolaze druge veze.
bračne, poslije toga dolaze jeli, poslovne veze i tako dalje. Prva je veza da smo vi, da su vjernici braća. I zato muškarci ne bi trebali nastupati na način da se žena njih boje. Nego da zna kada vidi brata mašala, to je brat, sigurnost je tu, on će me zaštititi. Ako me neko drugi napadne, on će me prvi zaštititi. Ako mi se išta desi, on će mi prvi pomoći. Neće me napast, neće ugroziti moj integritet. I tako se trebamo ponašati. Spominje se da je Abdullah ibn Mes'ud bio slabe konstrukcije i bio jako mršav. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga jedne prilike spremio jel, na palmino drvo da ubere nekoliko hurmi i kaže, puhnuo je vjetar i otkrio njegovu potkoljencu. Pa se ashabi nasmijeli. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, zašto se smijete? Kaže, jel se čudite, kaže, Abdullahovoj, kaže, potkoljenci. Znači, čudio im se Allaho, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, tako mi Allaha, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moj život, one će mu na mizanu biti teže od Uhuda. Znači, ovdje nas Allah subhanahu wa ta'ala opet posjeća. I to je ono što je u narodu, kaže, ima jako srce čovjek. E to je to, da ima čovjek jako srce, a poslije toga da ga prati tijelo. Znači, da radi na sebi, da se zdravo hrani, da trenira i tako dalje. Ali prije toga je ona duhovna čistota. Znači, jako i čvrsto srce. A čvrsto srce ne može biti ako se boji smrti. U smislu pod svaku cijenu. Ako od svega plaši. Ako se od svega plaši. Kao što Allah Dželešanu kaže za munafike, kaže, misle da je svaki povik protiv njih. Tamo neko nešto priča o tebi, ti ovam umireš od straha. Allahu robe, nemoj se toj emociji prepuštati. Mi smo ljudi emotivna bića, logično, bojimo se. To je sve u redu. Ali da čovjek svojim razumom, odgajanjem, imanom, da se izdigne iznad tih stvari. I zato, po pitanju Abdullah ibn Mes'uda, kaže, kada ga je Omer radijallahu ta'ala anhu poslao u Kufu kao učitelja i nadzornika, napisao im je, kaže, tako mi Allaha, osim koga nema drugog Boga, kaže, daje mu prednosti nad samim sobom, pa učite od njega. Zamislite kakav je bio vođa Omer radijallahu ta'ala anhu. I Omer kaže, učite od njega, ja mu dajem prednosti. Tom jednom čovjeku koji je bio slabije konstrukcije i mršavog tijela. Zbog čega? Zbog imana u njegovom srcu. Znači, nije se bojao nikog osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Naravno, nije činio drugima zulum, nego je bio na pravom putu i gazio je, hajmo reći, koračao je snažno kroz ovaj život. Dalje, savjetovanje ume Allaha subhanahu wa ta'ala. وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Znači, vjernici trebaju međusobno da se savjetuju. I to je odraz muškosti. I da čovjek savjetuje svoju porodicu, svoju ženu i djecu. Da radi sa njima. وَجَاءَ رَجُلُ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا مُوسَى إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَخْرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ. Kaže, jedan čovjek s kraja grada dotrča. Kaže, o Musa, glavešine se dogovaraju da te ubiju, zato odlazi, ja sam ti i zbilja iskren savjetnik. Znači, ovaj čovjek koji je došao Musa, ali i sada ga spominje, vođaje rađunom, došao je neki čovjek. Nije potrebno spomenuti njegovo ime, jer njegov postupak je zabilježen u Kur'anu koji će se čitati do sudnjega dana. Znači, on je trčao da kaže Musa, ali i sada. Vidiš brata u problema, znači, ostavi sve, pomozi mu. Vidiš svoju ženu da je poklekla, savjetuje, radi sa njom, neka napreduje. I to je isto tako odraz muškosti. Dalje, snaga u govoru, jasnoća u izražavanju i stavu. I da čovjek ima istinit govor pri sebi. I hrabrost je reći istinu. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَالَ رَجُلُ مُؤْمِنُ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهِ. Kaže, a jedan čovjek vjernik iz porodice faraonove koji je krio svoje vjerovanje, kaže, zar da ubijete čovjeka zato što govori gospodar moj Allah. Sad zamislite ovu situaciju. Faraon skupio svoju svitu, žele da ubiju čovjeka. Među njima je bio čovjek koji je krio svoj iman. Da kažemo kukavica, jel? Ali nije on bio kukavica. Nego jednostavno, iz svojih razloga, jel, nije mogao da javno kaže da je vjernik, tako dalje. Ali kada je došao odlučujući moment da spasi Musa alejhi selam, on je rekao govor istine.
I to je hrabrost i to je muškost. Znači, kada vidiš u svome društvu neke anomalije da uzimaju maha, tada trebaš reći govor istine. Ili kada vidiš čovjeka možda koji ima i autoritet i snagu nad tobom, da mu ponekad, jeli, na lijep način kažeš govor istine. I to je muškost. I da kada govoriš da si jasan, glasan, decizan i precizan. Znači, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio došaptavanje, zabranio je neko mrmljanje, mrmošenje i tako dalje. Znači, moraš biti sa jasnim stavovima, jasan i glasan i precizan. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ako se nađu tri osobe, neka se onda dvije osobe ne sašaptavaju prisustvu treće. Zato što to ne ukazuje, znači ukazuje na neke loše i zle namjere. Nema veze ako sjediš u društvu. Reci ono što misliš, reci istinu. Kada ulaziš, ulazi ponosno, izlazi ponosno, isto tako. Čuvaj svoj jezik, nemoj druge ponižavati. Budi jasan, glasan, decizan. I to su stvari koje, na kojima moramo odgajati našu djecu. Dalje, da redamo prioritete, a prvi prioritet jeste vjera. I da ne dozvolimo da se sa nama manipuliše. Znači, pogotovo muškarac, Allah subhanahu wa ta'ala ga je odlikovao nad ženom, lir riđali alejhinne darađe. Allah je odlikovao za jednu stepenicu muškarca nad ženom. Zašto? Pa zato što je ženi dao emotivnu stranu koja je jača, jeli, kako bi mogla odgajati porodicu i tako dalje, dok je muškarcu dao razumsku stranu jačom. Tako je učinio Allah subhanahu wa ta'ala. I zato Allah kaže: "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bi'un an dhikrillah." Kaže: "Ljudi, muškarci koje kupovina i prodaja ne ometaju da Allaha subhanahu wa ta'ala spominju." Znači, redaš prioritete. I kada drugi vide da ti je najpreča Allahova vjera, da ti je najpreči namaz u džematu, da ti je najpreče dobročinstvo, onda će te ljudi poštovati. Poštovat će te prije svega tvoja porodica. Možda budeš u nekoj zabavi ili u nekom momentu, jeli, uči ezan, znači tada je sve, možda ćeš s porodicom, igraš se i tako dalje u kućnom ambijentu, nije sporno ništa. Uči ezan, ti si ostao. Možda kratkoročno je svima lijepo, ali poslije će to ostaviti loš utisak i na tvoju ženu i na tvoju djecu. I onda će to rezultirati na kraju manjkom poštovanja prema tebi. Čovjek ne smije to sebi dozvoliti. Treba biti prvi uvijek, po pitanju njegove vjere, da tu nema nikakvog kompromisa. I zato čovjek na tome se jača i ne smije dozvoliti da iko manipuliše sa njim. Jer nekad možemo reći da ljudi manipulišu jedni s drugima, nekad možda i nesvjesno. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala sa početka sure Tahrim: "Ja ejuhan nebiju lime tuharrimu ma ahallallahu lek, tebe tegi mardate ezvađik, vallahu gafuru rahim." Kaže: "O vjerovjesniče, zašto sebi zabranjuješ ono što ti Allah dozvolio, želeći zadovoljstvo svojih supruga? Allah je onaj koji oprašta grijehe i koji je milostiv." Zapravo, ovdje se radi o priči kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeo određenu vrstu meda kod svoje žene Zejneb bin Džahš. Pa su to saznale Aisha radijallahu ta'ala anha i Hafsa, pa se udružile da mu kažu da je osjetio loš zadah iz njegovi mubarek sallallahu alejhi ve selleme usta, pa su mu rekle, jedna mu je rekla: "Allahov poslaniče, osjetim loš zadah, kao da je magafir, kao da je jedna biljka koja tamo raste, ima loš miris." Pa je to ponovila i druga njegova žena, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Neću to više jesti." Pa je Allah subhanahu wa ta'ala spustio ove ajete. Znači, da možda žena nekad iz svoje slabosti na neki način pokuša manipulisati sa čovjekom. Ali čovjek iz svog razuma ne smije to dozvoliti. Jer kada ne dozvoli, u tome je hajr i za nju i za njega. On će naravno držati svoj autoritet, a ona će znati do koje granice može ići. Jer to je tako u prirodi čovjeka. Čovjek neće biti grub. Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije bio grub. Kada je Aisha radijallahu ta'ala anha razbila posudu, jeli, ispred ljudi zapravo, on je rekao: "Vaša majka je ljubomorna." Pred svima. Znači,
Čovjek gradi svoj autoritet svojim postupcima, ne gradi ga silom. I to moramo znati. Mi često budemo slabašni, ne držimo se ovih stvari koje nam Allah subhanahu wa ta'ala savjetuje poslanik sallallahu alejhi ve selleme i onda silom pokušavamo nadomjestiti to što smo izgubili. To nikako ne smije čovjek sebi dozvoliti. Nego treba raditi na sebi. Maksimalno biti blag prema drugima. Ali kada sebe odgajaš, taj autoritet će sam doći od sebe. Dalje, čovjek mora da bude požrtvovan u svakom smislu. فَسَقَ لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّا إِلَى الظِّلِ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنْزَلْتَ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٍ. Kaže, opet se vraća na Musa a.s. Kaže, i on im napoji stoku i ode u hlad i reče, gospodaru moj, šta mi god dobra spustio, zaista mi je to potrebno. Znači, Musa a.s. pobjega od faraona, jeli, imamo primjer onog čovjeka koji ga je posavjetao, pobjega od faraona, nije jeo danima, umoran, gladan, vidio je kako dvije djevojke odbijaju stoku dok ne napoje ostali stoku. Nisu se htjeli miješati sa njima. Odmah je priskočio u pomoć. Znači da je bio požrtvovan. Iako ne spavaš, iako si gladan, trudi se, budi vođa, budi onaj koji se žrtvuje. Inšallahu ta'ala, to će rezultirati jačanjem tvoga karaktera i naravno jačanjem tvoga autoriteta. I zato čovjek treba da bude spreman na žrtvu u teškim i odlučujućim momentima i da se uvijek oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan tadkhulaha hatta yakhruju minha. Allah subhanahu wa ta'ala navodi ajete od Benu Israila koji su rekli, kaže, o Musa, kaže, u njoj je nemilosrdan narod i mi u nju nećemo ući dogod iz te zemlje, jeli, ne izađu ovi koji su, kaže, džabarin, kaže, koji su žestoki, jaki, tako dalje, nemilosrdni, pa kaže, kad oni izađu iz te zemlje, onda ćemo mi izaći. Kaže, Allah dalje govori, kaže, kale rađulani minel ledine jehafune na'ma Allahu alihima, kaže, dva čovjeka koji se boje Allaha subhanahu wa ta'ala i kojima je on darovao milost svoju, kaže, navalite im na kapiju, pa kad kroz nju prođete, bit ćete sigurno pobjednici, kaže, u Allaha se pouzdajte ako ste vjernici. Znači, imamo situaciju kad Allah subhanahu wa ta'ala obećava Benu Israilu, narodu, pobjedu. Samo da uđu na ta vrata. I onda dolaze ljudi koji nisu spremni da se žrtvuju radi Allaha. Koji nisu tu u odlučujućim momentima. Kad nemojte ulaziti, tamo su ljudi jaki, opasni, zeznuti. Ne možemo mi to, poješće nas, samljeće nas, tako dalje. A ovamo dvojica ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala hvali, šta kaže? Kaže, navalite na kapiju. Kaže, bit ćete sigurno pobjednici. I takav muškarac, takav čovjek treba da bude i da se na tome odgaja. Znači, teške životne prilike, ali da čovjek jednostavno ne posustaje i da fura kroz svoj život. I ono što sam na početku rekao, imaš problem sa komšijom, imaš problem sa nekim, pokušaj ti da riješiš taj problem. Naravno, lijepim savjetom, naravno, hedijom, ali Boga mi i nekad i čvršćim stavom i tako dalje. Znači, nemoj tražiti odmah po svaku cijenu utočište kod nekog drugog da ti neko drugi rješava tvoj problem. I zato mi kao narod često čekamo da nam neko riješi problem. Pa će, ne znam, Amerika nam riješi problem, Evropa će, neće nam niko riješiti dok mi ne riješimo svoje probleme. A to je, znači, da odgajamo djecu svoju, da uče školu, da se trude, da budu jaki na svim poljima. Pa da mi preuzmemo državu i da budemo jaki, da se nametnemo jednostavno. Ne možemo mi spavati i čekati od nekoga da nam neko riješi. Vidite, znači primjeri, znači, ulazite vi, znači vi ćete inšallahu ta'ala pobijediti. Iako je tamo možda narodi nadmoćni i tako dalje. Ali ovdje Allah subhanahu ta'ala ohrabrije ljude da se oslone na Allaha tebareke ve ta'ala. Dalje Allah subhanahu ta'ala kaže... الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم. Kaže, muškarci su nadređeni i staraju se o ženama zato što Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao jedne na drugima i zato što oni troše svoje imetke. I draga moja braćo, Islam je strogo patrijarhalna vjera. I u tome nije ništa sporno. Allah dželšanu je tako to odredio. Imamo mnogo predaja koje na to upućuju zapravo. I
Zato muškarac je onaj koji vodi brigu o svojoj porodici. I kada kažemo i žalimo se, feminizam raste, žene su uzele maha tamo vamo, pa to je zato što smo mi popustili. Zato što smo mi nismo ispunili svoju ulogu. Jer je Allah Dželešanu rekao da muškarci vode brigu o ženama. Muškarci su ti koji su nadređeni. Zašto nisi nadređen? Zato što se ne držiš ovih stvari. A kada se inšallahu ta'ala budeš držao ovih stvari, Allah Dželešanu će ti dati svjetlo, daće ti autoritet. Nećeš imat potrebe da se žališ. Znači, to vam isto ova situacija. Čovjek ima djecu, ima porodicu, žali se kako su neodgojeni, loši, ništa ne slušaju. Pa ko je kriv, Allaho robe? Jesi ti kriv ili su sad dječica kriva? Znači, ti trebaš odgajati, ti se trebaš truditi. Tebi Allah Dželešanu dao vlast nad njima. Ako čovjek ne može da izdrži, razvede se. Opet ima neko rješenje. Mislim, do te mjere je tamo neka zla žena. Mada je to u rijetkim slučajima. Većinom je zbog toga što muškarci ne odgajaju kako treba. I zato kao očevi trebamo odgajati svoju djecu još od ranog djetinjstva, da budu pravi muškarci odgojeni na Kur'anu i sunnetu. I onda, inšallahu ta'ala, bit će formirane ličnosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaz ibn Džebela u Jemen da poziva ljude, znači da on će im biti kadija i sve. Znači, oformio već čovjeka, ličnost. Može biti ratnik, može biti vođa, može biti daja. Sve je čovjek u jednom čovjeku, sve su osobine. Drugoga saba poslao, sa 18 godina da povede vojsku. Zašto? Podgojio zdrave ličnosti, potpune ličnosti. Prave muškarce koji su preuzimali od ranih svojih dana i djetinjstva odgovornost. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi ste vi pastiri i svaki pastir će biti odgovoran za svoje stado. Vladar je pastir, čovjek je pastir svojoj porodici. Znači, muškarac je pastir svojoj porodici. Žena je pastirica, znači kada njega nema, ona je pastirica kući svoga muža, njegove djece. Svi ste vi, dakle, pastiri i svi ste odgovorni za svoje stado. To je onaj manet koji moramo ispuniti. Dalje je plemenitost. Kaže se, kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Ibrahima alejhi selam, faraga ila ehlihi feđa'a bi iđlin semin. Kaže, i on neprimjetno kaže, ode ukućanima svojim i donese debelo tele. Za čovjek zaklo, ispekao tele i dao gostima. I u tome se isto odgaja porodica. To primijetimo često kod Arapa. Njihova djeca, draga moja braća, ovako na sjelima, kada dođu ljudi, gosti, znači oni budu kao sluge. Znači donose, drže u rukama čaj, drže kafu, donose jelo, stoje tu, znači peru ljudima, čak i nama koji smo bili studenti, znači djeca od šehova su nas služila kao da su naši ono sluge. I tu se dijete odgaja, znači ima neka hijerarhija. Sine moj, odgajaš se tako. Ideš, služiš, opereš ruke čovjeku, tu je. Znači nema, kako je danas stanje? Čovjek pusti, dijete baca daljinski na gosta. Čovjek priča, dijete nešto, priča sa gostom, dijete nešto se ubacuje, on okreće se djetetu. Ukazuje nepoštovanje gostu. Kako je to ponašanje? Kako će to dijete sutra odrastu pravog muškarca, znači čvrstog muškarca, kojeg ne može lako slomiti ovaj život? Znači, i to je jedna velika stvar. Da čovjek bude plemenit i da odgaja na tome svoju porodicu. Dalje, podnošenje nepravde i da čovjek ne drami i da bude optimista. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja i ljudi amenu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Kaže: "O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi. Na granicama bdijte i Allaha se bojite da biste postigli ono što želite." Ovdje isto jako bitno da čovjek, muškarac, pogotovo da se nosi sa iskušenjima. Da ne očajava brzo, kako mi očajavamo, kako brzo popustajemo i tako dalje. Znači, to ne smijemo sebi dozvoliti. I zato danas kažemo, zar može, kaže, gore stanje od ovoga. Tako su ashabi Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, u mekanskom periodu došli i rekli, kaže, meta nasrullah, kada će Allahova pomoć, kada će Allahova pobjeda. Znači, nisu mogli izdržati, dok su se odgajali u mekanskom periodu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njima: "Innakum qaumun tastajilun." Zaista ste vi narod koji požuruje, znači hoće brzinski da im je dobro. Kaže, zaista bi se, kaže, u narodima
kaže, prije vas uzeli bi čovjeka, pokopali bi ga u zemlju i kaže, pilom bi mu raspolovili, kaže, glavu popola, a kaže, on je ostao ustrajan na svojoj vjeri. Znači, zamislite kakva su tek iskušenja proživljavali narodi prije ashaba. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme je na tome odgajao svoje ashabe. Znači, da oni preuzimaju ulogu, da se ne povlače, da ne bježe, da ne budu kukavice. I da izdrže na onome na čemu moraju izdržati. Postoje stvari na koje mi ne možemo uticati. I na tim stvarima Allah subhanahu wa ta'ala nas uči da budemo izdržljivi, da budemo ponosni, da se trudimo. Znači, kaže, zamislite, draga moja braćo, vozim auta. Imamo svaki dan da jedemo. Ja ne znam čovjeka da je legao gladan i ustao gladan. Zato što nije imao, možda ako praktikuje neku dijetu. Ali da je ustao gladan zato što nema šta jest. Ili da ne može platiti struju i tako dalje. Život jeste težak. A pogledajmo, recimo u Africi, pogledajmo u Aziji, u mnogim zemljama koje nisu izašle iz rata. Pa život pretežak. Pretež, ljudi pješače, idu na biciklima i tako dalje. Mi uživamo svu blagodat ovog svijeta. Ezani se čuju, pričamo, dersimo, okupljamo se. Pogledajte blagodati. Žene sa hidžabom hodaju normalno. Poštuju i drugi. Nemamo problema. Skoro pa nikakvi problema. Draga moja braću, u ogromnim blagodatima živimo. Kao da smo u džennetu na dunjaluku. Nemamo nikakvu represiju, ništa. I onda kažemo, užasna nepravda. Treba odavde ići, treba znači, napustiti ovaj prostor. Ovo je katastrofa i tako dalje. I kada odeš u drugo mjesto, šta ćeš tamo naći? Da si manji od makova zrna. Da on tebi pravdu, ali na kašiku. I onda ti kaže sutra, tvoje dijete do 8. razreda, žensko dijete mora na bazen. Miješani bazen, ali mora na bazen. Pa ti kaže, ne znam, pa djeca u školi, kaže, treći spol su spostavili i tako dalje. I ti šutiš kao musliman jedne. I kažeš, tu ti je pravda, tu ćeš biti musliman, čvrst i tako dalje. Čemu mi pričamo, draga moja braća? Kada uporedimo naše stanje sa stanjem ashaba ili sa stanjem naroda koji je živio prije, pa bojat se za nas mala da nam Allah nije ubrzao nagradu, da ćemo na ahiretu svi stradati. Kako smo nezahvalni. I zato, kakva je to muškost, draga moja braća, da čovjek dođe i da se žali i da kuka, plače i tako dalje. Pogledajte ljudi koliko izašli iz rata, znači dali dijelove tijela, dali živote, porodice i tako dalje, pa opet šute. Kažu, mi smo to žrtvali u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Na takve sam primjere nailazio. Šta smo to mi žrtvali radi Allaha subhanahu wa ta'ala? Gdje smo to mi ugnjetavani? Nego ovo velika, draga moja braćo, blagodat, i ako je ne budemo iskoristiti, bojat se da će nam Allah subhanahu wa ta'ala oduzeti. Pa ćemo se onda sjećati dana kada smo živjeli u blagodati. I dalje, čovjek muškarac treba da bude samoopstojan, da kažemo. Da se oslanja na Allaha tebareke ve taala, međutim, da nema potrebu ni za kim osim za Allahom subhanahu wa ta'ala. I zato kada je Aisha upitana, radijallahu ta'ala anha, o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kakav je bio u kući, kaže da bio je čovjek kao i drugi, obavljao sve poslove koje obavljaju ljudi, krpio svoju odjeću, muza, ovce i samog sebe služio. Ovdje ne kažemo, jel da čovjekova porodica neće služiti čovjeka. Međutim, da čovjek u osnovi nije u potrebi za tim. Da zna sam sebi skuhat, da zna sam sebi oprat, da bude samoopstojeć, ajmo reći, na dunjaluku. I samim tim, jeli, kada ga zadesi bilo kakva situacija, jel da ode negdje i tako dalje, neće biti u potrebi ni za kim osim za Allahom subhanahu wa ta'ala. I zato, ako nismo te stvari usvojili, treba da ih usvojimo. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije bio naivan čovjek. Muškarac nije bio naivan. Spominje se, jeli, priča kada su bili na Bedru, poslanik selem i ashabi, vidjeli su nekog starca, pa ga je poslanik selem ispitao, malo htio da ga ispita, dokle je s muslimanima, dokle su nevjernici, tako dalje. Pa mu je rekao ovaj čovjek, reći ti ako mi kažeš, ko si, odakle si? Odakle si, šta si? Pa mu je poslanik selem rekao, prvo ti nama reci o stanju, jeli, mušika i muslimana, pa ću ti ja reći odakle smo. Pa kada mu je rekao ovaj mušik, poslanik kaže, nahnu min ma, kaže, mi smo, kaže, od vode. Pa se ovaj pitao, kaže, koje vode, misli, koje rijeke, da nisu iz Iraka, da nisu.
pa je poslanik selam napustio. Znači nije bio, napustio ga, nije bio naivan, da mu sve odaje i tako dalje. Bio je mudar čovjek, pronicljiv. Znači, zato čovjek neće vjerovati svakome komu dođe. Ima husnul dhan, lijepo mišljenje o muslimanima. Kada vidiš čovjeka, brata, mašala, svakog smatraš boljim od sebe. Međutim, kada dođe da ti prosi ženu, hoćeš ga samo tako, kćerku, hoćeš dati svoju kćerku samo zato što je čovjek, jel, na namazu ima bradu. Nećeš, ispitat ćeš. Nećeš naivno samo, hajde. I to se dešava među nama. Pogrešno shvatamo neke stvari. Što je lijepo mišljenje, shvatamo kao da budemo neke ovčice. Ne, trebamo biti oštroumni, pronicljivi. Ne da sudimo i loše. Wallahi, misliš da je svak bolji od tebe. Ali kad imaš posao sa njim, Boga mi ispitat ćeš ga. Kakav je trgovac, je li pošten, je li ovo je. Drugo, ispitat ćeš, je li čovjek, kada želi da dođe da prosi kćerku i tako dalje. Znači, sve ima svoje mjesto u šarijetu. I dalje, da čovjek ne oponaša žene i da se ne ukrašava. I ovo je danas poznato, muškarci, ovako, dobijam poruke, kaže, je li dozvoljno, kaže, koristiti Photoshop, ovo, ono, slike i tako dalje. U red, brate, usikaš se, ovo, ono, postaviš, ali sad da se ti uljepšavaš, da to bude furka, da se nadmeću muškarcu to, ko je ljepši? Kome je bitno ko je kakvog izgleda? Pa Allah svano tala gleda u naša srca, ne gleda u naše izglede. I muškarac uopšte ne treba da se s tim opterećuje. Či koga briga kakav si, jesi lijep ili si manje lijep. Treba da se trudiš, da preuzimaš emanet, odgovornost, da budeš general, da se trudiš. I to je ono što nas šerijat postiče. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako bio čovjek koji je ponekad imao pri sebi osobinu tagafl. Znači, to je da jednostavno nisi cjepidlaka i da nekad neke stvari kao da ne vidiš. I zato se prenosi od Osmana ibn Zaida, kaže, ugodnost ili rahatluk ima, kaže, 10 dijelova. 9 od njih su u nemaru, u pravljenju, jeli, da si nemaran, da nešto ne vidiš ono što se dešava. Kaže, pa sam to spomenuo imamu Ahmedu, pa je rekao, kaže, rahatluk ima 10 dijelova, kaže, svi su u pretvaranju tom da si nemaran, da neke stvari ne vidiš. Znači, ponekad, jeli, možda je tvoja supruga ljubomorna, možda su djeca nešto sitno uradila. Znači, nećeš ići na svaku sitnicu. Ili tamo vidio si čovjeka, odmah ideš da ga napada, da sumnjičiš, da... Ne treba ti to. Znači, neke stvari, ono, popustiš, kuliraš, ajmo reći, u današnje vrijeme. I u tome isto velika mudrost. Zašto? Pa zato što čuvaš svoju energiju za bitne stvari. I ono što, na čemu se trebamo odgajati jeste, draga moja braćo, hrabrost. I spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, znači jedan od najvećih muđahida kojeg je historija zapamtila, kaže, kada bi se bitka rasplamsala i žar borbe, kaže, došao do usijanja, kaže, mi bismo se sakrivali za Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Znači, od njega bi, kaže, tražili zaštitu od udaraca sablji i, kaže, od uboda strijela i koplja. Znači, takav je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hrabar. I, kaže, u bitci na Huneinu, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike ostao sam na bojnom polju. I, kaže, bio je na svom magarcu, kaže, jašući, govorio je, kaže, ja sam vjerovjesnik, ja nisam lažao, ja sam, kaže, potomak Abdul Mutaliba. Znači, bio je ponosan, čvrst, hrabar. I kada vidimo, svi poslanici su bili takvi. I na tome se mi treba da odgajamo i na tome treba da odgajamo svoju djecu. I zato, draga moja braćo, sve ove stvari koje smo naveli, znači, šerijat je došao da kontroliše emocije kod čovjeka. Znači, ponekad te emocija tjera da budeš žestok. Ti ćeš tu emociju smanjiti svojim razumom, zato što te Allah odlikova da imaš čvrst razum. I šerijat te postiče da imaš jak razum. I sve ove stvari koje čovjek radi, radi ih čisto razumski, ne emotivno, ne emocijama. Jer znate da je bilo ljudi koji su bili žestoki borci, ali da se borili zbog ponosa. Znači, zbog emocije. Ponosan sam i borio. Ne, muslimana razum treba da vodi u svemu tome. A da te emocije artikuliše. I da takav bude jednostavno magnet koji će privlačiti druge oko sebe. I zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na ovome putu, da odgajamo sami sebe, da odgajamo
naše porodice. Molim Allah Đelešanuhu da nam podari lijep završetak i mjesto u džennetu. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.